Državni sekretar Sjedinjenih Američkih Država Antony Blinken rekao je ministrima spoljnih poslova Grupe 7 da bi Iran i libanski Hezbollah mogli da započnu ofanzivu protiv Izraela u naredna 24 časa, javio je novinski websajt Axios pozivajući se na neimenovane izvore. U izveštaju se ističe da je Blinken nazvao bliske saveznike Sjedinjenih Američkih Država kako bi koordinisali postupke i pokušali da izvrše diplomatski pritisak na Iran i Hezbollah u poslednjem trenutku i minimalizovali njihov odgovor koliko god je to moguće. Blinken je naglasio da je ograničavanje uticaja napada najbolja šansa da se spriječi potpuni rat. U tekstu se podsjeća da su Iran i Hezbollah naveli da će odgovoriti na ubistvo šefa političkog biroa Hamasa Ismaila Hanija, koji je ubijen u Teheranu u srijedu 31. jula. Blinken je istakao da Sjedinjene Američke Države ne znaju tačno vrijeme kada će se napad dogoditi, ali je naveo da bi to moglo da bude u narednih između 24 i 48 časova, dodaje se u objavi.